prije svega mislim da je ovo jedan od evenata koji je za najkraće vrijeme postao brend u kantonu Sarajevo. Nakon samo jednog održanog, svi sa nestrpljenjem očekujemo drugi Unlimited koji je kantonu Sarajevo donio jako puno. Potpuno je kompatibilan sa politikama recimo ove vlade koje razvijaju taj segment kreativne industrije i segment razvoja IT sektora i sve što smo vidjeli prošle godine, sve te radionice, taj broj ljudi i najavu da će ove godine biti skoro pa uduplan ili veliki broj i posjetilaca iz regiona i domaćih eksperata ili ljudi koje ta struka zanima, govori da zaista jeste riječ o jednom od najznačajnijih događaja i sa ekonomskog smisla. Razvoj kreativne industrije, razvoj IT sektora jeste nešto što snažno podupiremo i ekipa Networksa i Unlimited pomažu nam mnogo u onome što i vlade ili institucije eventualno ne bi stigle uraditi u svojim mandatima.